Dobar dan. Pozdravljam vas iz sunčane Australije. Ja sam Tatjana Lukić-Marks. Pozivam vas da primite učešće i da učestvujete u našem online takmičenju harmonikaša koje organizuje Australijska asocijacija harmonikaša. Ja sam predsjednik udruženja harmonikaša Australije i ovo je prvi put u 26 godina da organizujemo takmičenje u online formatu zbog novonastale situacije sa COVID-om. Postoje nekoliko starosnih kategorija u kojem možete prijaviti svog đaka, studenta ili sebe. To su do 12 godina starosti, do 15, do 20, otvorena internacionalna kategorija, kategorija kamerne muzike i estradna kategorija. U svakoj kategoriji se traže dve kompozicije po slobodnom izboru, a pošto smo mi takmičenje festivalskog tipa, dozvoljeno je i sviranje iz nota. Mi zaista želimo da stvorimo jednu atmosferu u kojoj nema stresa, u kojoj đak, takmičar, student može da se osjeća opušteno i da bez stresa, bez traume, bez panike odsvira svoj program. Online mu daje mogućnost da nekoliko puta snimi svoj program pre nego što nam pošalje. Prijava se vrši putem e-maila ili popunjavanjem našeg formulara online. Možete jednostavno meni poslati e-mail i to bi bilo dovoljno. I znači snimite svoj snimak, stavite na YouTube i pošaljete nam link. Uplata simbolične kotizacije koja je za zemlje istočne Evrope 10 evra može da se izvrši PayPalom putem PayPala ili na naš račun koji imamo u Komercijalnoj banci Srbije. Zaista nam je cilj da stvorimo jednu platformu gdje će kandidati, takmičari moći da se osjećaju opušteno, bez stresa, bez panike, jer je naše iskustvo da su evropska takmičenja obično vrlo traumatična, pogotovo za malu decu. Tako da želimo da stvorimo jednu platformu gdje dete može da uživa u onome što radi i da svira bez stresa i opušteno. Dođite nam, bit ćemo radi vašim prijavama, dođite i budite deo našeg festivala, makar i online. Ja se nadam da ćete naći načina da obnovite dve kompozicije iz junskog ispitnog programa i da ćete nam poslati link i biti deo našeg festivala. Hvala vam.